Otkrivenje Jovanovo, 1. glava. Uvod. Otkrivenje Isusa Hrista, koje mu dade Bog da pokaže svojim služiteljima šta ima uskoro da se zbude, te pokaza i po svom anđelu posla svome služitelju Jovanu, koji je posvjedočio riječ Božju i svjedočanstvo Isusa Hrista, sve što je video. Blažen je ko čita i blaženi su koji slušaju reči proroštva i drže što je u njemu napisano, jer je vreme blizu. Uvodno pismo. Jovan na 7 crkava u Aziji. Blagodat vam i mir od onoga koji jeste i koji beše i koji će doći i od 7 duhova koji su pred njegovim prestolom i od Isusa Hrista koji je verni svedok, prvenac od mrtvih i vladar nad zemaljskim carevima. Onome koji nas ljubi i koji nas je svojom krvlju izbavio od naših grehova i učinio nas carstvom, sveštenicima, Bogu i Ocu svome, njemu slava i vlast u sve vekove. Amin. Evo, ide sa oblacima i gledat će ga svako oko i oni koji ga probodoše i kukaće za njim sva plemena zemaljska. Da, amin. Ja sam Alfa i Omega, govori Gospod Bog, koji jeste i koji beše i koji će doći, Svedržitelj. Ja, Jovan, vaš brat i saučesnik u nevoljama i carstvu i trpljenju u Isusu, obrekoh se na ostrvu koje se zove Patmos, zbog reči Božje i svjedočanstva Isusova. U dan Gospodnji zaneh se i čuh za sobom snažni glas kao zvuk trube, koji govoraše: zapiši u knjigu što gledaš i pošalji na 7 crkava, u Efes i u Smirnu i u Pergam i u Tijatiru i u Sard i Filadelfiju i Laudikeju. I obazreh se da vidim glas koji govoraše sa mnom. I kad se obazreh, videh 7 zlatnih svećnjaka i posred svećnjaka nekoga nalik na sina čovečjeg, obučenog u dugu haljinu i opasanog zlatnim pojasom po prsima. Njegova glava i njegove vlasi behu bele, kao bela vuna, kao sneg, i oči njegove kao plamen vatreni, i noge njegove kao u peći zažareni metal, i glas njegov kao huka mnogih voda. U svojoj desnoj ruci imao je 7 zvezda i iz njihovih usta izlazaše mač oštar s obe strane, i njegovo lice beše kao što sunce sija u svoj sili. I kad ga videh, padoh pred njegove noge kao mrtav i stavi svoju desnicu name govoreći: ne boj se, ja sam prvi i posljednji, i živi i bijah mrtav, i vidi, živ sam u sve veke i imam ključ smrti i od ada. Napiši dakle što si video i što jeste i što će biti posle toga. Tajna 7 zvezda koje si video na mojoj desnici i 7 zlatnih svećnjaka. 7 zvezda su anđeli 7 crkava, a 7 svećnjaka su 7 crkava. Otkrivenje Jovanovo, 2. glava. Pismo crkvi u Efezu. Anđelu crkve u Efesu napiši: ovo govori onaj što drži 7 zvezda u svojoj desnici, što hodi sred 7 zlatnih svećnjaka.
Znam tvoja dela i tvoj trud i tvoju strpljivost i da ne možeš da snošiš zle ljude i iskušao si one koji govore da su apostoli, a nisu, i našao si da su lažljivci i imaš strpljivosti i podneo si za moje ime i nisi sustao. Ali imam nešto protiv tebe, što si ostavio svoju prvu ljubav. Sećaj se dakle, odakle si pao, i pokaj se i čini prva svoja dela. Inače ću ti doći i ukloniti tvoj svećnjak s njegovog mesta, ako se ne pokaješ. Nego ovo imaš, mrziš dela Nikolaita, koja i ja mrzim. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Onome koji pobeđuje daću da jede od drveta života koje je u Božjem raju. I anđelu crkve u Smirni napiši: ovo govori prvi i posljednji, koji bi mrtav i ožive. Znam tvoju nevolju i tvoje siromaštvo, ali ti si bogat. Znam i hulu onih koji govore da su Judeji, a nisu, nego satanska sinagoga. Ne boj se ničega što ćeš imati da trpiš. Vidi, đavo će neke od vas baciti u tamnicu, da budete podvrgnuti iskušavanju i imat ćete nevolju 10 dana. Budi veran do smrti, pa ću ti dati venac života. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Onome koji pobeđuju, tome druga smrt neće nauditi. Pismo crkvi u Pergamu. I anđelu crkve u Pergamu napiši: ovo govori onaj koji ima oštri mač sa 2 oštrice. Znam gde obitavaš, gde je Satanin presto. I držiš moje ime i nisi se odrekao vere u mene, ni u dane kada je moj verni svedok Antipa ubijen kod vas, gde Satana obitava. Ali imam nešto malo protiv tebe. Imaš onde takvih ljudi drže nauku Valama, koji je poučavao Valaka da baci sablazni pred sinove Izraeljeve, da jedu meso žrtvovano idolima i da se odaju bludu. Tako i ti imaš one koji na isti način drže nauku Nikolaita. Pokaj se, dakle, inače ću ti ubrzo doći i zarati ću sa njima mačem svojih usta. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Onome koji pobeđuje daću od skrivene mane, daću mu i beo kamen i na kamenu napisano novo ime, koje ne zna niko sem onoga koji ga prima. Pismo crkvi u Tijatiri. I anđelu crkve u Tijatiri napiši: ovo govori Sin Božiji koji ima oči kao vatreni plamen, a noge su mu kao sjajan metal. Znam tvoja dela i tvoju ljubav i veru i službu i tvoju strpljivost i tvoja posljednja dela, kojih imaš više nego onih prvih. Ali imam nešto protiv tebe, što dopuštaš ženi Jezavelji, koja za sobom govori da je proročica, te uči i dovodi u zabludu moje služitelje da bludniče i da jedu meso žrtvovano idolima. I dadoh joj vremena da se pokaje, ali ona neće da se pokaje za svoje bludničenje. Vidi, bacit ću je na bolesničku postelju i s njom one koji bludniče s njom i veliku nevolju ako se ne pokaje za svoja dela. I pobiću joj decu, pa će sve crkve znati da sam ja taj koji ispituje bubrege i srca, i daću vam svakom
po delima vašim. A vama ostalima u Tijatiri, koji god nemaju ove nauke, koji, kao što govore, ne poznaše satanske dubine, govorim: ne namećem vam drugo breme, samo čvrsto držite ono što imate dok ja ne dođem. I onome koji pobeđuje i drži moja dela do kraja, tome ću dati vlast nad bošcima i bit će im pastir sa gvozdenom palicom, kao što se razbija zemljano posuđe, kao što sam i ja primio od svoga oca, i daću mu zvezdu danicu. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Otkrivenje Jovanovo 3. glava. Pismo crkvi u Sardu. I anđelu crkve u Sardu napiši: ovo govori onaj što ima 7 Božjih duhova i 7 zvezda. Znam tvoja dela. Imaš ime da si živ, a mrtav si. Probudi se i učvrsti ostalo što beše na umoru, jer nisam našao tvoja dela kao savršena pred Bogom svojim. Sećaj se dakle kako si primio i čuo, pa drži i pokaj se. Ako li se dakle ne probudiš, doći ću kao lupež i nećeš nikako saznati u koji čas ću doći na tebe. Ali imam malo imena u Sardu koje ne opoganiše svoje haljine. Ti će hoditi sa mnom u belim haljinama, jer su dostojni. Koji pobeđuje, obući će se tako u bele haljine i neću izbrisati njegovo ime iz knjige života, te ću priznati njegovo ime pred svojim ocem i pred njegovim anđelima. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Pismo crkvi u Filadelfiji. I anđelu crkve u Filadelfiji napiši: ovo govori sveti, istiniti, koji ima Davidov ključ, koji otvara i niko ne zatvara, i koji zatvara, a niko ne otvara. Znam tvoja dela. Vidi, učinio sam da su tobom otvorena vrata koja niko ne može da zatvori, jer ti imaš malo moći, pa ipak si sačuvao moju reč i nisi se odrekao moga imena. Vidi, dajem ti neke iz sinagoge satanine, koji za sebe govore da su Judeji, a nisu to, nego lažu. Vidi, učinit ću da oni dođu i da se poklone pred tvojim nogama i da saznaju da sam te zavoleo. Zato što si sačuvao moju reč o strpljivosti, i ja ću sačuvati tebe od časa iskušenja koje će doći na sav svet, da iskuša one što stanuju na zemlji. Dolazim brzo, drži što imaš, da niko ne uzme tvoj venac. Onoga koji pobeđuje učinit ću stupom u hramu svoga Boga i neće više izaći napolje, pa ću na njemu napisati ime svoga Boga i ime grada moga Boga, Novog Jerusalima, koji silazi sa neba od moga Boga, i moje novo ime. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Pismo crkvi u Laodikiji. I anđelu crkve u Laodikeji napiši: ovo govori Amin, verni i istiniti svedok, početak stvorenja Božijeg. Znam tvoja dela, da nisi ni hladan ni vruć. Kamo sreće da si hladan ili vruć. Ovako, zato što si mlak i nisi ni vruć ni hladan,
izbljuvaću te iz svojih usta. Zato što govoriš, bogat sam i obogatio sam se i ništa mi ne treba, i ne znaš da si bedan i kukavan i siromašan i slep i go. Savetujem ti da kupiš od mene zlata žeženog u ognju, da se obogatiš, i bele haljine, da se obučeš i da se ne pokaže sramota tvoje golotinje, i masti, da pomažeš svoje oči da vidiš. Ja karam i kažnjavam sve koje volim. Budi dakle revnostan i pokaj se. Vidi, stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i ješću s njim i on sa mnom. Onome koji pobeđuje daću da sedne sa mnom na moj presto, kao što i ja pobedih i sedoh sa svojim ocem na njegov presto. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Otkrivenje Jovanovo 4. glava. Vizija božanskog veličanstva. Potom videh, i gle, na nebu otvorena vrata, i prvi glas čuh kako truba govori sa mnom. Reče, popni se ovamo i pokazat ću ti šta ima da se zbude posle ovoga. Odmah se zaneh i vidi, na nebu stajaše presto, a na prestolu seđaše neko. I taj što seđaše beše na izgled kao kamen jaspis i sard. I okolo prestola beše duga, na izgled kao smaragd. I okolo prestola behu 24 prestola, a na prestolima videh 24 starešine kako sede, obučeni u bele haljine, a na svojim glavama imahu zlatne krune. I od prestola izlažahu munje i glasovi i gromovi, a 7 vatrenih buktinja gorelo je pred prestolom, to su 7 Božjih duhova. I pred prestolom beše kao stakleno more, slično kristalu, a sred prestola, oko prestola, 4 živa bića puna očiju, spreda i sastrag. I prvo živo biće beše kao lav, a drugo živo biće kao junac. Treće pak živo biće imaše lice kao lice čoveka, i četvrto živo biće beše kao orao koji leti. I svako od 4 živa bića imaše po 6 krila, naokolo i iznutra, punih očiju, a nemaju počinka ni danju ni noću govoreći: Svet, svet, svet je Gospod Bog, Svedržitelj, koji beše i koji jeste i koji će doći. I kad živa bića dadoše slavu i čast i zahvalnost onome što sedi na prestolu, koji živi u sve vekove, padoše 24 starešine pred onim što sedi na prestolu, pa se pokloniše onome što živi u sve vekove, te metnuše svoje krune pred presto govoreći: Dostojan si, Gospode i Bože naš, da primiš slavu i čast i silu, jer si stvorio sve i tvojom voljom sve beše i sve bi stvoreno. Otkrivenje Jovanovo 5. glava. Zapečaćena knjiga i jagnje. I videh u desnici onoga što seđaše na prestolu knjigu, ispisanu iznutra i spolja, zapečaćenu sa 7 pečata, i videh jakog anđela kako objavljuje
snažnim glasom. Ko je dostojan da otvori knjigu i da otpečati njena pečate? I niko, ni na nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom, nije mogao da otvori tu knjigu, niti da zagleda u nju. A ja sam mnogo plakao, što se ne nađe niko dostojan da otvori knjigu, niti da zagleda u nju. I jedan od starešina reče mi, ne plači, vidi, pobedio je lav iz Judina plemena, izdanak iz korena Davidova, pa može da otvori knjigu i njenih 7 pečata. I videh sred prestola i 4 živa bića i sred starešina janje gde stoji kao zaklano, sa 7 rogova i 7 očiju, to su 7 Božjih duhova poslanih po svoj zemlji. I dođe te uze knjigu iz desnice onoga što sedi na prestolu. I kad uze knjigu, 4 živa bića i 24 starešine padoše pred jagnjetom i svako je imao kitaru i zlatne zdele pune tamjana, a to su molitve svetih. I pevahu novu pesmu govoreći, dostojan si da uzmeš knjigu i da otvoriš njene pečate, zato što si bio zaklan i što si svojom krvlju iskupio Bogu ljude od svakog plemena i jezika i naroda i narodnosti i učinio ih Bogu našemu carstvom i svećenicima i oni će carevati na zemlji. I videh i čuh glas mnogih anđela oko prestola i živih bića i starešina i njihov broj beše mirijade, mirijada, hiljade i hiljada, koji govorahu snažnim glasom. Jagnje koje je zaklano dostojno je da primi silu i bogatstvo i mudrost i moć i čast i slavu i blagoslov. I svako stvorenje koje je na nebu i na zemlji i pod zemljom i na moru i sve što je u njima čuh kako govore. Blagoslov i čast i slava i sila u sve vekove onome što sedi na prestolu i jagnjetu. A 4 živa bića govorahu, amin, i starešine padoše i pokloniše se. Otkrivenje Jovanovo 6. glava. Otvaranje 7 pečata. I videh kad jagnje otvori jedan od 7 pečata i čuh jedno od 4 živa bića kako gromoglasno govori, dođi. I videh i gle, beo konj i onaj što seđaše na njemu imaše streljački luk i dade mu se venac, pa iziđe pobeđujući i da pobedi. I kad otvori drugi pečat, čuh drugo živo biće gde govori, dođi. I iziđe drugi riđi konj, a onome što seđaše na njemu dade se da uzme mir sa zemlje, pa da ljudi kolju jedan drugoga i dade mu se veliki mač. I kad otvori treći pečat, čuh treće živo biće gde govori, dođi. I videh i gle, vrani konj, a onome što seđaše na njemu imaše vagu u svojoj ruci. I čuh kao glas između 4 živa bića govori, merica pšenice za dinar i 3 merice ječma za dinar, a ulju i vinu nemoj da naškodiš. I kad otvori 4. pečat, čuh glas 4. živog bića gde govori, dođi. I videh i gle, zelenkast konj, a onome što seđaše na njemu beše ime smrt. I ad iđaše za njim,
i dade im se vlast nad četvrtinom zemlje, bijaju mačem i glađu i kugom i zverinjem zemaljskim. I kad otvori 5. pečat, videh pod žrtvenikom duše zaklanih zbog Božje reči i zbog svedočanstva koje imahu. I povikaše snažnim glasom govoreći: dokle, sveti i istiniti Gospodaru, nećeš suditi i osvetiti našu krv na onima što stanuju na zemlji? I svakom od njih beše dana bela haljina, i bi im rečeno da počinu još malo vremena, dok se ne navrši broj njihovih saslužitelja i njihove braće, koji ima da budu pobijeni kao i oni. I videh, kad otvori 6. pečat, i bi veliki zemljotres, i sunce pocrne kao vreća od kostreti, a sav mesec posta kao krv. I zvezde nebeske popadaše na zemlju, kao što smokva odbacuje svoje nedozrele plodove, kad je ljulja jak vetar. I nebo se izmače, kao knjiga kad se smota, a svakoga gora i svako ostrvo bi pokrenuto sa svoga mesta. I carevi zemaljski, i velikaši, i vojvode, i bogataši, i silni, i svaki rob, i svaki slobodnjak, posakrivaše se po pećinama i po gorskim stenama, i govorahu gorama i stenama: padnite na nas i sakrite nas od lica onoga što sedi na prestolu i od gneva jagnjetova, jer dođe veliki dan gneva njihova, i ko može da se održi? Otkrivenje Jovanovo 7. glava. 144.000 Izraeljaca. Potom videh 4 anđela gde stoje na 4 ugla zemlje i drže 4 zemaljska vetra, da ne duva vetar na zemlju, ni na more, ni na nikakvo drvo. I videh drugog anđela koji se podiže od istoka sunca i koji ima pečat Boga živoga, te povika snažnim glasom 4 anđelima kojima bi dano da naude zemlji i moru, govoreći: ne udite zemlji, ni moru, ni drveću, dok saslužitelje Boga našega ne zapečatimo na čelima njihovim. I čuh broj zapečaćenih, 144.000 zapečaćenih od svih plemena sinova Izraeljevih, od plemena Judina 12.000 zapečaćenih, od plemena Ruvinova 12.000, od plemena Gadova 12.000 i od plemena Asirova 12.000, od plemena Naftalimova 12.000, od plemena Manasijina 12.000, od plemena Simeonova 12.000, od plemena Levijeva 12.000, od plemena Isakarova 12.000, od plemena Zevulonovog 12.000, od plemena Josifova 12.000, od plemena Vinijaminova 12.000 zapečaćenih. Veliki narod. Potom videh i gle, mnogi narod, koga niko nije mogao izbrojati, od svake narodnosti i plemena i naroda i jezika, gde stoje pred prestolom, pred jagnjetom, obučeni u bele haljine sa palmama u rukama svojim. I vikahu snažnim glasom govoreći: spasenje pripada Bogu našemu, koji sedi na prestolu i jagnjetu. I svi anđeli stajahu oko prestola i starešinama i 4 živa bića i padoše na svoja lica pred prestolom i pokloniše se Bogu govoreći: Amin. Blagoslov i slava
i mudrost i zahvalnost, i čast i sila, snaga Bogu našemu u sve vekove. Amin. I prozbori jedan od starešina govoreći mi: ko su i odakle dođoše ovi obučeni u bele haljine? A ja sam mu kazao: Gospodine moj, ti znaš. I reče mi: ovo su oni što dolaze od velike nevolje, koji opraše svoje haljine i ubeliše ih u jagnjetovoj krvi. Zato pred Božjim prestolom tu mu služe dan i noć u njegovom hramu, a onaj što sedi na prestolu prebivaće nad njima. Oni neće nikad više gladovati, ni žedneti, niti će ih sunce peći, niti kakva žega, jer će jagnje, koje je nasred prestola biti njihov pastir, i vodit će ih na izvore žive vode, a Bog će otrti svaku suzu sa njihovih očiju. Otkrivenje Jovanovo 8. glava. Sedam truba. I kad otvori 7. pečat, nasta tišina na nebu oko pola sata. I videh 7 anđela koji stoje pred Bogom, i dade im se 7 truba. I dođe drugi anđeo sa zlatnom kadionicom, pa stade kod žrtvenika i dade mu se mnogo tamjana, da ga za molitve svetih prinese na zlatni žrtvenik pred prestolom. I podiže se pred Bogom iz anđelove ruke dim od tamjana za molitve svetih. I uze anđeo kadionicu, pa ga napuni vatrom sa žrtvenika i baci je na zemlju. I nastaše gromovi i grmljavine i munje i zemljotres. A 7 anđela, koji imahu 7 truba, spremiše se da zatrube. I prvi zatrubi, te nasta grad i vatra pomešana s krvlju, i to bi bačeno na zemlju. I 1/3 zemlje izgore, i 1/3 drveća izgore, i sva zelena trava izgore. I drugi anđeo zatrubi, i kao velika gora vatrom zažarena bi bačena u more, i 1/3 mora posta krv. Te pomre 1/3 živih stvorenja u moru, propade i 1/3 lađa. I treći anđeo zatrubi, i pade sa neba velika zvezda, goreći kao buktinja, te pade na 1/3 i na izvore voda. A ime zvezde glasi Pelen. I 1/3 voda posta pelen, i mnogi ljudi pomreše od voda, jer behu zagorčane. I 4. anđeo zatrubi, i bi udarena 1/3 sunca i 1/3 meseca i 1/3 zvezda, da se pomrači njihova 1/3 i da 1/3 dana ne svetli, a isto tako i noći. Prvo zlo. I videh i čuh jednog orla gde leti posred neba govoreći snažnim glasom: teško, teško, teško onima što stanuju na zemlji, od ostalih glasova truba 3 anđela koji će zatrubiti. Otkrivenje Jovanovo 9. glava. I 5. anđeo zatrubi, i videh zvezdu koja je sa neba pala na zemlju, i dade joj se ključ od ždrela bezdana.
I otvori ždrelo bezdana, te se podiže dim iz ždrela kao dim velike peći, a sunce i vazduh bešu pomrčeni od dima iz ždrela. I iz dima iziđoše skakavci na zemlju, pa im se dade moć kakvu imaju zemaljske skorpije. I bi im rečeno da ne ude travi zemaljskoj, niti ikakvoj zeleni, niti ikakvom drvetu, nego samo ljudima koji nemaju Božijeg pečata na svojim čelima. I dade im se moć, ne da ih ubijaju, nego da ih kinje 5 meseci, i njihovo kinjenje beše kao kinjenje skorpije, kad ubode čoveka. A u one dane ljudi će tražiti smrt i neće je naći i želeće da umru i smrt će bežati od njih. A prilike koje se kao skakavci pojaviše behu slične konjima pripremljenim za boj, a na njihovim glavama behu venci slični zlatu, lica im pak behu kao ljudska lica. I imahu vlasi kao ženska kosa, a zubi im behu kao u lavova. Imahu i oklope kao gvozdene oklope, a šum njihovih krila beše kao tutnjava kola sa mnogim konjima koji trče u boj. I imahu repove i žale kao u skorpija, a u njihovim repovima beše njihova moć, da naude ljudima 5 meseci. Oni imaju nad sobom cara, anđela bezdana, kome je ime na jevrejskom jeziku Avadon, a na grčkom se zove Apolion. Jedno zlo prođe, vidi, idu još 2 zla za ovim. Drugo zlo. I 6. anđeo zatrubi i čuh jedan glas od 4 roglja zlatnog žrtvenika pred Bogom, gde govori 6. anđelu koji imaše trubu, odreši 4 anđela koji su svezani na velikoj reci Eufrat. I behu odrešena 4 anđela, pripremljena za čas i dan i mesec i godinu, da pobiju 1/3 ljudi. A broj te vojske beše 200 miliona konjanika, čuh njihov broj. I u tom viđenju ovako videh konje i one što seđahu na njima. Imali su vatrene, plavetne i žuto obojene oklope, a konjske glave behu kao glave lavova i iz njihovih usta izlažaše vatra i dim i sumpor. Od ove 3 nedaće pogibe 1/3 ljudi, od vatre i dima i sumpora što izlažaše iz njihovih usta. Jer sila tih konja beše u njihovim ustima i njihovim repovima. Njihovi repovi su naime slični zmijama, imaju glave i njima ude. Ostali pak ljudi koji ne pogiboše od ovih nedaća, ne pokajaše se za dela svojih ruku, da se ne klanjaju demonima i zlatnim i srebrnim i bronzanim i kamenim i drvenim idolima, koji ne mogu ni gledati, ni slušati, ni hodati, i ne pokajaše se za svoja ubistva, ni za svoja vraćanja, ni za svoje bludničenje, ni za svoje krađe. Otkrivenje Jovanovo 10. glava. Anđeo sa knjižicom. I videh drugog jakog anđela kako silazi sa neba, obučena oblakom, i duga beše na njegovoj glavi, a lice njegovo beše kao sunce i njegove noge kao vatreni stupovi. I imaše u svojoj ruci otvorenu knjižicu,
I stavi svoju desnu nogu na more, a levo na zemlju, te povika veoma glasno, kao lav kad riče. A kad povika, progovoriše 7 gromova svojim glasovima. I kad progovoriše 7 gromova, nameravao sam da pišem, tada čuh glas sa neba koji govoraše: zapečati što rekoše 7 gromova, i to ne piši. I anđeo koga vide gde stoji na moru i na zemlji podiže svoju desnu ruku prema nebu i zakle se onim što živi u sve vekove, koji je stvorio nebo i što je na njemu, i zemlju i što je na njoj, i more i što je u njemu, da vremena neće biti više, nego će se u dane glasa 7. anđela, kad on bude zatrubio, svršiti tajna Božija, kao što je objavio svojim služiteljima prorocima. I glas koji čuh sa neba opet progovori sa mnom i reče: idi uzmi otvorenu knjižicu u ruci anđela koji stoji na moru i na zemlji. I odo anđelu i rekoh mu da mi da knjižicu. I reče mi: uzmi i pojedi je, i zagorčat će ti stomak, ali ustima tvojim bit će slatka kao med. I uzeh knjižicu iz anđelove ruke i pojedoh je, i beše u mojim ustima slatka kao med. A kad je pojedoh, zagorča mi stomak. I rekoše mi: treba ponovo da prorokuješ o mnogim narodima, narodnostima i carevima. Otkrivenje Jovanovo 11. glava. Dva svedoka. I dade mi se trska slična štapu s ovim rečima: ustani i izmeri hram Božiji i žrtvenik i one što se u njemu Bogu mole. A spoljašnje dvorište hrama ostavi na miru i ne meri ga, jer je dano mnogobošcima, i oni će gaziti sveti grad 42 meseca. I daću dvojici svojih svedoka, pa će u delu za žalost prorokovati 1260 dana. Ovi su 2 masline i 2 svećnjaka, što stoje pred Gospodom zemlje. I ako ko hoće da im naudi, vatra izlazi iz njihovih usta i proždire njihove neprijatelje. I ako ko zaželi da im naudi, mora ovako da bude ubijen. Ovi imaju vlast da zatvore nebo, da ne pada kiša u dane njihovog prorokovanja, i imaju vlast nad vodama, da ih pretvaraju u krv i da udare zemlju svakom nedaćom, koliko god puta zažele. I kad svrše svoje svedočanstvo, zver koja izlazi iz bezdana ratovaće protiv njih i pobedit će ih i ubiće ih. I njihova telesa ležaće na ulici velikog grada koji se u duhovnom smislu zove Sodom i Egipat, gde je i njihov Gospod bio razapet. I ljudi od roda i plemena i jezika i narodnosti gledat će njihova telesa 3,5 dana i neće dozvoliti da njihova telesa polože u grob. I koji stanuju na zemlji radovaće se za njih i veselit će se i slaće darove jedan drugome, zato što su ova 2 proroka namučili stanovnike zemlje. I posle 3,5 dana uđe u njih duh života od Boga, pa stadoše na svoje noge, a veliki strah spopade one koji ih gledahu. I čuše snažan glas sa neba, koji im je govorio: popnite se ovamo. I popeše se na nebo u oblaku i videše ih neprijatelji njihovi.
A u taj čas bi veliki zemljotres, te pade 10. deo grada i zemljotres pobi 7.000 osoba, a ostali se uplašiše i dadoše slavu Bogu nebeskom. Drugo zlo prođe, vidi, treće zlo dolazi brzo. Treće zlo. I 7. anđeo zatrubi, i odjeknuše snažni glasovi na nebu govoreći: Vladavina nad svetom pripada Gospodu našem i njegovom Mesiji, i vladaće u sve vekove. I 24 starešine koji sede pred Bogom na svojim prestolima padoše na svoja lica i pokloniše se Bogu govoreći: Zahvaljujemo ti, Gospode, Bože Svedržitelju, koji jesi i koji si bio, što si uzeo svoju veliku silu i zacario se. I narodi se razgneviše, i dođe gnev tvoj i vreme mrtvih, da im se sudi i da se da nagrada tvojim služiteljima, prorocima i svetima i onima koji se boje tvoga imena, malima i velikima, da upropastiš one koji su zemlju upropaštavali. I otvori se hram Božji na nebu i pokaza se kovčeg njegovog saveza u njegovom hramu, i nastadoše munje i grmljavine i gromovi i zemljotres i grad veliki. Otkrivenje Jovanovo 12. glava. Žena i Aždaja. I pokaza se veliki znak na nebu. Žena obučena u sunce i mesec pod njenim nogama i na glavi joj venac od 12 zvezda, i beše trudna i vikaše od porođajnih bolova i muka. I pokaza se drugi znak na nebu, i vidi, velika aždaja, crvena kao vatra, sa 7 glava i 10 rogova, i na njenim glavama 7 kruna, i njen rep povuče 1/3 nebeskih zvezda, te ih baci na zemlju. I aždaja je stajala pred ženom, koja je imala da rodi, da joj proždre dete kad rodi. I rodi muško dete, sina, koji će svima narodima biti pastir sa gvozdenom palicom. I njeno dete bi uzetog Bogu i njegovom prestolu. A žena uteče u pustinju, gdje je imala mesto koje joj je Bog pripremio, da je onde hrane 1260 dana. I nasta rat na nebu. Mihajlo sa svojim anđelima zarati na Aždaju. I Aždaja i njeni anđeli zaratiše, ali ne odoleše, i ne nađe im se više mesta na nebu. I bi izbačena velika Aždaja, stara zmija zvana đavo i satana, koja zavodi sav svet, ona bi izbačena na zemlju, i njeni anđeli behu zbačeni s njom. I čuh snažan glas na nebu kako govori: Sad nasta spasenje i sila i carstvo Boga našega i vlast njegovog Mesije, jer je zbačen tužitelj naše braće, koji ih optuživaše pred našim Bogom dan i noć. I oni ga pobediše jagnjetovom krvlju i rečju svoga svedočanstva, i ne dozvoliše svoj život sve do smrti. Zato se veselite nebesa i vi koji boravite na njima. Teško zemlji i moru, jer đavo siđe k vama s velikim gnjevom, znajući da ima malo vremena. I kada Aždaja vide da je zbačena na zemlju, poče goniti ženu koja rodi muško dete. Ženi pak dadoše 2 krila velikog orla da leti u pustinju,
na svoje mesto, gdje će se hraniti jedno vrijeme i 2 vremena i pol vremena, daleko od zmije. A zmija izbaci za ženom iz svojih usta vodu kao reku, da je reka odnese. No zemlja pomože ženi, pa otvori zemlja svoja usta i popi reku koju izbaci Aždaja iz svojih usta. I razgnevi se Aždaja na ženu, te ode da zarati na ostalo njeno potomstvo, na one koji drže Božje zapovesti i imaju svjedočanstvo Isusovo. A ja stadoh na peščanu morsku obalu. Otkrivenje Jovanovo 13. glava. Dve zveri. I videh zver kako izlazi iz mora, koja je imala 10 rogova i 7 glava, a na njenim rogovima 10 kruna i njenim glavama bogohulna imena. I zver koju videh beše kao panter, i noge joj behu kao u medveda, a usta joj behu kao u lava. I Aždaja joj dade svoju moć i svoj presto i veliku vlast. I videh jednu od njenih glava kao da je ranjena na smrt, ali njena smrtna rana bi izlečena. I zadivi se sva zemlja i pođe za zveri, i pokloniše se Aždaji što dade vlast toj zveri, pokloniše se i zveri govoreći, ko je ravan zveri i ko može ratovati s njom. I dadoše joj se usta koja govore velike reči i hule, i dade joj se vlast da tako radi 42 meseca. I otvori usta da huli na Boga, da pohuli na njegovo ime i na njegov šator, na one koji imaju svoj šator na nebu. I dade joj se da zarati na sve svete i da ih pobedi, i dade joj se vlast nad svakim plemenom i narodom i jezikom i narodnošću. I klanjaće joj se svi koji stanuju na zemlji, čije ime od postanka sveta nije upisano u životnoj jagnjeta koje je zaklano. Ko ima uho, neka čuje. Ko u ropstvo vodi, i sam će u ropstvo otići. Ko bude mačem ubijao, mora i sam od mača da pogine. Ovde je istrajnost i vera svetih. I videh drugu zver, kako izlazi iz zemlje, i imala je 2 roga kao u jagnjeta i govoraše kao Aždaja. I ona je izvršavala vlast prve zveri pred njom i učinila da se zemlja i njeni stanovnici klanjaju prvoj zveri, čija je smrtna rana zalečena. I ona činjaše velika čudesa, tako da i vatru s neba spusti na zemlju pred ljudima. Ona je zavodila stanovnike zemlje čudesima koja su je bila dana da ih čini pred zveru, govoreći stanovnicima zemlje da načine lik zveri, koja je imala ranu od mača i ostala živa. I dade joj se da oživi lik zveri i da lik zveri progovori, te da učini da budu pobijeni svi koji se ne poklone liku te zveri. I učini da svi, mali i veliki, bogati i siromašni, slobodni i robovi, načine sebi žig na svojoj desnoj ruci ili na svom čelu, da niko ne može ni kupiti, ni prodati, sem onoga ko ima žig, ime zveri ili broj njegova imena. Ovdje je mudrost. Ko ima neka izračuna broj zveri, jer je čovekov broj, a njen je broj 666.
Otkrivenje Jovanovo 14. glava. Jagnje i izabranici. I videh i vidi, jagnje stajaše na Sionskoj gori i s njim njih 144.000 koji su imali njegovo ime i ime njegova oca napisano na čelima svojim. I čuh glas sa neba kao šum mnogih voda i kao grmljavinu jakog groma, a glas koji čuh beše kao od kitarista koji pevaju uz svoje kitare. I pevahu novu pesmu pred prestolom i pred 4 živa bića i pred starešinama, i niko nije mogao da nauči tu pesmu sem onih 144.000 koji su iskupljeni sa zemlje. To su ti što se ne okaljaše ženama, to su naime devstvenici. Oni idu za jagnjetom, kuda ono ide. Ovi su iskupljeni kao prvenci od ljudi Bogu i jagnjetu. I laž se ne nađe u njihovim ustima. Neporočni su. Nagoveštaj suda. I videh drugog anđela kako leti posred neba, imajući večito evanđelje, da ga objavi stanovnicima zemlje i svakoj narodnosti i svakom plemenu i jeziku i narodu, i govoraše snažnim glasom: bojte Boga i odajte mu slavu, jer dođe čas njegova suda, i poklonite se Tvorcu neba i zemlje i mora i vodenih izvora. I jedan drugi anđeo dođe za njim govoreći: pade, pade, veliki Vavilon, koji je strasnim vinom svoga razvrata napojio sve narode. I jedan treći anđeo dođe za njim govoreći snažnim glasom: ako se ko klanja zveri i njenom liku i prima žig na svoje čelo i na svoju ruku, i sam će piti od vina gneva Božjeg, koje je nepomešano otočeno u čašu njegova gneva, pa će biti mučen u vatri i sumporu pred svetim anđelima i pred jagnjetom. I dim njihovoga mučenja dizaće se u sve vekove, i neće imati pokoja danju ni noću oni koji se klanjaju zveri i njenom liku, i ko prima žig njegova imena. Ovde je istrajnost svetih koji drže Božje zapovesti i veru u Isusa. I čuh glas kako mi govori sa neba: napiši, blaženi su mrtvi koji odsad umiru u Gospodu. Da, govori duh, da počinu od svojih trudova, jer dela njihova idu za njima. I videh i vidi, beli oblak, a na oblaku seđaše neko sličan Sinu čovečjem sa zlatnim vencem na glavi i oštrim srpom u ruci. I jedan drugi anđeo iziđe iz hrama vičući snažnim glasom onome što seđaše na oblaku: pošalji svoj srp i požanji, jer dođe vreme da se požanje, jer se osuši zemaljska žetva. I onaj što seđaše na oblaku baci svoj srp na zemlju i zemlja bi požnjevena. I jedan drugi anđeo izađe iz hrama što je na nebu, i on imaše oštar srp. I od žetvrnika dođe jedan drugi anđeo koji imaše vlast nad vatrom, pa povika snažnim glasom onome što je imao oštri srp: pošalji svoj oštri srp i poreži grožđe zemaljskog čokota, jer je sazrelo njegovo grožđe. I anđeo baci svoj srp na zemlju, te obra zemaljski čokot i stavi u veliku muljaru gneva Božjeg.
I muljara bi izgažena izvan grada i iziđe krv iz muljare konjima do uzda. 1600 stadija. Otkrivenje Jovanovo 15. glava. Sedam zdela. I videh drugi veliki čudesan znak na nebu. 7 anđela koji su imali 7 krajnjih zala, jer se njima svrši gnjev Božji. I videh nešto kao stakleno more, pomešano s vatrom, i pobednike zveri i njenoga lika i broja njenoga imena gdje stoji na staklenom moru, imahu kitare Božje i pevahu pesmu Mojsija, sluge služitelja Božjeg, i pesmu Jagnjetovu govoreći: velika su i divna tvoja dela, Gospode Bože, Svedržitelju, pravedni su i istiniti tvoji putovi, caru naroda. Ko se neće pobojati, Gospode, i proslaviti tvoje ime? Jer si samo ti svet, svi će narodi doći i poklonit će se pred tobom, jer se pokazaše tvoji pravedni sudovi. I posle ovoga videh, i hram skinije svedočanstva na nebu otvori se, a iz hrama iziđoše 7 anđela koji imahu 7 zala, obučeni u čisto i svetlo platno i zlatnim pojasima opasani po prsima. I jedno od 4 živa bića dade 7 anđela 7 zlatnih zdela punih gneva Boga koji živi u sve vekove. I napuni se hram dima od slave Božije i od sile njegove, i ne mogaše ući u hram dok se ne svršiše 7 zala 7 anđela. Otkrivenje Jovanovo 16. glava. I čuh snažan glas iz hrama kako govori 7 anđela: idite i izlijte 7 zdela gneva Božjeg na zemlju. I ode prvi, pa izli svoju zdelu na zemlju. I pojavi se veliki i ljuti čir na ljudima koji su imali žig zveri i koji su se klanjali njenom liku. I drugi izli svoju zdelu u more, i posta krv kao od mrtvaca, i uginu svako živo biće u moru. I treći izli svoju zdelu na reke i na vode izvore, i posta krv. I čuh anđela koji je nad vodama kako govori: pravedan si ti koji jesi i koji si bio, sveti, što si ovo presudio. Jer oni proliše krv svetih i proroka i krv si im dao da piju, zaslužuju to. I čuh kako žrtvenik govori: da, Gospode Bože, Svedržitelju, tvoji sudovi su istiniti i pravedni. I 4. izli svoju zdelu na sunce i dade mu se da žeže ljude vatrom. I oprljiše se ljudi od velike jare, pa pohuliše na ime Boga koji ima vlast nad ovim zlima, i ne pokajaše se da mu odadu slavu. I 5. izli svoju zdelu na presto zveri, i njeno carstvo bi pomrano, i grizli su svoje jezike od muke. I od svojih muka i od svojih čireva pohuliše na Boga nebeskoga i ne pokajaše se za dela svoja.
I 6. izli svoju zdelu na veliku reku Eufrat i presahnu voda njegova, da se pripremi put carevima koji dolaze od istoka sunca. I videh kako iz usta aždaje i iz usta zveri i iz usta lažnog proroka izlaze 3 nečista duha kao žabe. To su naime demonski duhovi koji čine čudne znake, koji izlaze carevima svega sveta da ih skupe na boj na veliki dan Boga Svedržitelja. Vidi, idem kao lopov, blago onome koji bdi i čuva svoje haljine, da ne ide go i da ne gledaju njegovu sramotu. I sakupi ih na mesto koje se jevrejski zove Armagedon. I 7. izli zdelu u vazduh i iziđe snažan glas iz hrama nebeskog od prestola govoreći: svršeno je. I nastaše munje i grmljavine i gromovi i bi veliki zemljotres kakvog nikad nije bilo otkad su ljudi na zemlji, toliki i tako veliki zemljotres. I veliki grad raspade se na 3 dela, a gradovi mnogobožački popadoše. I veliki Vavilon spomenu se pred Bogom, da mu da čašu vina svoga ljutog gneva. I sva ostrva nestaše i gore se više ne nađoše. I veliki grad težine talentove pade sa neba na ljude, a ljudi pohuliše na Boga zbog ovog zla od grada, jer njegovo zlo beše veoma veliko. Otkrivenje Jovanovo, 17. glava. Propast bludnice. I dođe jedan od 7 anđela koji su imali 7 zdela, progovori sa mnom i reče: dođi da ti pokažem sud nad velikom bludnicom koja sedi na mnogim vodama, s kojom su carevi zemaljski bludničili, a stanovnici zemlje napiše se njenog bludničkog vina. I odvede me u duhu u pustinju. I videh ženu gde sedi na crvenoj zveri koja beše puna bogohulnih imena i imaše 7 glava i 10 rogova. A žena beše obučena u porfiru i skerlet i pozlaćena zlatom i dragim kamenom i biserima, držeći u svojoj ruci zlatnu čašu punu gnusoba i nečistote svoga bluda, na čelu joj pak beše napisano ime, tajna, veliki Vavilon, majka bludnica i gnusoba zemaljskih. I videh ženu kako se opija krvlju svetih i krvlju Isusovih svedoka. I začudih se veoma kad je videh. I anđeo mi reče: što si se začudio? Ja ću ti kazati tajnu ove žene i tajnu zveri što je nosi i ima 7 glava i 10 rogova. Zver koju si video beše i nema je, i izići će opet iz bezdana, pa će otići u propast. A stanovnici zemlje, čija imena nisu zapisana u knjizi života od postanka sveta, čudit će se kad vide zver da beše i da je nema i da će opet biti tu. Ovdje treba imati koji ima mudrost. 7 glava, to su 7 brda na kojima žena sedi. To su i 7 careva, 5 njih je palo, jedan je tu, drugi još nije došao, a kad dođe, treba samo malo da ostane. Zver pak, koja beše i koje nema, i sama je 8. i jedan od 7, te ide u propast. I 10 rogova koji si vidio, to su 10 careva,
koji još ne primiše carstva, ali će vlast kao carevi primiti sa zveri za 1 sat. Ovi su jednomišljenici, pa daju svoju silu i vlast zveri. Ovi će ratovati protiv jagnjeta i jagnje će ih pobediti, jer je ono gospodar nad gospodarima i car nad carevima, a s njim su pozvani i izabrani i verni. I reče mi, vode koje si video, na kojima bludnica sedi, to su narodi i ljudi i narodnosti i jezici. I 10 rogova koje si video i zver, ti će mrziti bludnicu i učinit će da ona bude pusta i gola i poješće joj meso i spalit će je vatrom. Jer Bog dade u njihova srca da izvrše njegovu misao, da se pokažu kao jednomišljenici i da dadu svoje carstvo zver dok se ne ispune reči Božje. I žena koju si video, to je veliki grad koji ima vladavinu nad carevima zemaljskim. Otkrivenje Jovanovo, 18. glava. I posle ovoga videh drugoga anđela kako silazi sa neba, koji imao veliku vlast, i zemlja bi obasjana njegovom slavom. I povika snažnim glasom govoreći, pade, pade veliki Vavilon i posta demonsko prebivalište i sklonište svih nečistih duhova i sklonište svih nečistih ptica i sklonište svih nečistih i mrskih zveri, jer su od strasnog vina njegovog razvrata pili svi narodi i carevi zemaljski koji su s njim bludničili i trgovci zemaljski obogatiše se od njegove silne raskoši. I čuh drugi glas sa neba kako govori, iziđite iz njega, narode moj, da ne budete učesnici u njegovim gresima i da ne primite od njegovih zala, jer gresi njegovi dopreše do neba i Bog se seti njegovih nepravednih dela. Uzvratite mu kako je on vama uzvraćao i vratite mu dvostruko po delima njegovim, u čašu u koju je on utočio, vi mu utočite dvostruko. Koliko se sam proslavio i odao raskoši, toliko mu dajte muka i žalosti, jer on govori u svom srcu, sedim na prestolu kao car i nisam udovac i žalosti neću vidjeti. Zato će u onaj dan doći njegova zla, smrt i žalost i glad i bit će span vatrom, jer je silan Gospod Bog koji ga osudi. I zaplakaće i zakukaće za njim svi zemaljski carevi, koji su bludničili s njim i uživali u njegovoj raskoši kad vide dim njegovog spaljivanja. Zbog straha od njegovih muka, stojeći izdaleka govorit će, jao, jao, veliki grade Vavilone, silni grade, u jedan čas dođe tvoj sud. I trgovci zemaljski plakaće i kukaće za njim, što robu njihovu niko više ne kupuje, tovare zlata i srebra i drago kamenja i bisera i platna i porfire i svile i skerleta i svakog mirisnog drveta i svake posude od slonovače i svake posude od najskupocenijeg drveta i od bronze i od gvožđa i od mramora i cimeta i balsama i kada i mira i tamjana i vina i ulja i belog brašna i pšenice i marve i ovaca i konja i kola i telesa i duša ljudskih. I voće koje je želela tvoja duša otide od tebe i svako obilje i svaki sjaj
propade ti i više te neće naći. Koji su ovim trgovali i obogatili se, stojaće izdaleka zbog straha od njegovih muka, plačući i naričući i govorit će: Jao, jao, veliki grade, obučen u platno i porfiru i skerlet i nakićen zlatom i dragim kamenom i biserom, jer u jedan čas opuste toliko bogatstvo. I svaki krmar, i svaki moreplovac, i mornar, i svi koji rade na moru, stadoše izdaleka i vikahu gledajući dim njegovog spaljivanja, govoreći: Ko je bio kao ovaj veliki grad? I baciše prah na svoje glave i vikahu plačući i naričući i govorahu: Jao, jao, veliki grade, u kom se obogatiše svi koji mahu lađe na moru, od njegovog skupocenog imanja, jer opuste u jedan čas. Veselite se nad njim nebo, i vi sveti, i vi apostoli, i vi proroci, jer vas Bog osveti na njemu. I jedan snažan anđeo podiže kamen, velik kao mlinski kamen, i baci ga u more, govoreći: Ovakvim zamahom bit će bačen veliki grad Vabilon i neće se naći. I glas pevača uz kitar i muzičara i frulaša i trubača neće se više čuti u tebi, i nikakav umetnik, ni od kakve umetnosti, neće se više naći u tebi, i glas mlina neće se više čuti u tebi, i svetlo svetiljke neće više svetleti u tebi, i glas mladoženje i neveste neće se više čuti u tebi, jer tvoji trgovci behu zemaljski velikaši, jer su tvojim čaranjem dovedeni u zabludu svi narodi, i u njemu se nađe krv proroka i svetih i svih koji su zaklani na zemlji. Otkrivenje Jovanovo, 19. glava. Posle ovoga čuh nešto kao snažan glas mnogog naroda na nebu kako govori: Aliluja, spasenje i slava i sila pripada Bogu našem, jer su istiniti i pravedni njegovi sudovi, što je osudio veliku bludnicu koja pokvari zemlju svojim bludom i na njoj osvetio krv svojih služitelja. I po drugi put rekoše: Aliluja, i dim njen diže se u sve vekove. I padaše 24 starešine i 4 živa bića, pa se pokloniše Bogu, koji sedi na prestolu, govoreći: Amin, aliluja. Jagnjetova svadba. A od prestolja izađe glas koji je govorio: Hvalite Boga našega, svi služitelji njegovi, i vi koji ga se bojite, mali i veliki. I čuh nešto kao glas mnogog naroda, i kao šum mnogih voda, i kao grmljavinu jakih gromova, kako govore: Aliluja, jer se zacari Gospod Bog, naš svedržitelj. Radujmo se i kličimo, i odajmo mu slavu, jer dođe jagnjetova svadba, i žena njegova pripremi se, i dade joj se da se obuče u svetlo čisto platno. Platno, naime, to su pravedna dela svetih. I reče mi: Napiši: Blaženi su oni koji su pozvani na gozbu jagnjetovu. Reče mi još: Ove reči su istinite reči Božije. I padoh pred njegove noge da mu se poklonim. I reče mi: Pazi, ne čini to, ja sam služitelj tvoj i tvoje braće, koja imaju svedočanstvo Isusovo.
pokloni se Bogu. Svedočanstvo Isusovo, naime, to je duh proroštva. Reč Božja pobeđuje zver i lažnog proroka. I videh otvoreno nebo i vidi beo konj, koji sedi na njemu, zove se verni i istiniti, i on sudi, ratuje po pravdi. Oči su mu vatreni plamen, a na glavi mu mnoge krune, sa napisanim imenom, koji niko ne zna sem njega. I beše obučen u haljinu natopljenu krvlju, i njegovo ime zove se Reč Božja. A nebeske vojske na belim konjima, obučene u belo, čisto platno, pratile su ga. I iz njegovih usta izađe oštar mač, da njim pobije mnogobožce. I on će im biti pastir sa gvozdenom palicom, i on će gaziti muljaru ljutog vina gnjeva Boga Svedržitelja. On ima na haljini i na svom bedru napisano ime, Car careva i Gospodar gospodara. I vidjeh jednog anđela gde stoji na suncu i povika veoma glasno govoreći svima pticama koje lete posred neba: dođite i skupite se na veliku Božju gozbu, da jedete mesa careva i mesa vojvoda i mesa silnih i mesa konja i onih koji na njima sede i mesa svih slobodnjaka i robova i malih i velikih. I videh zver i careve zemaljske i njihove vojske sakupljene da zarate s onim što sedi na konju i s njegovom vojskom. I zver bi uhvaćena i s njom lažni prorok koji je pred njom učinio čudne znake, kojima je doveo u zabludu one što primiše žig zveri i one što se klanjaju njegovom liku. Oboje behu živi bačeni u vatreno jezero koje gori od sumpora. Ostali pak behu pobijeni mačem koji iziđe iz usta onoga što se jaše na konju, i sve ptice nasitiše se mesa njihova. Otkrivenje Jovanovo 20. glava. Prvi uskrs i 1000-godišnje carstvo. I videh anđela kako silazi sa neba, koji je imao ključ od bezdana i veliki lanac u svojoj ruci. I savlada aždaju, staru zmiju, koja je đavo i satana, i sveza je na 1000 godina, pa je baci u bezdan i zaključa i zapečati nad njom, da više ne dovodi u zabludu narode, dok se ne navrši 1000 godina. Posle toga treba da bude odrešena na kratko vreme. I videh prestole, i onima što sedoše na njih bi dano da sude, i videh duše pogubljenih zbog svedočanstva za Isusa i za reč Božju, koji se ne pokloniše zveri ni njenom liku i koji ne primiše žig na svoje čelo i na svoju ruku, i poživeše i zacariše se s Hristom 1000 godina. A ostali mrtvaci ne poživeše, dok se ne navrši 1000 godina. Ovo je prvi uskrs. Blažen je i svet onaj koji ima udela u prvom uskrsu. Nad ovima druga smrt nema vlasti, nego će oni biti Božiji i Hristovi sveštenici, i carevaće s njim 1000 godina. Posljednja bitka, drugo vaskrsenje. I kad se navrši 1000 godina, Satana će biti oslobođeni svoje tamnice, izaći će da dovodi u zabludu narode na 4 kraja zemlje,
Goga i Magoga, da ih skupi za rat, kojih je broj kao morski pesak. I iziđoše na širinu zemlje, pa opkoliše tabor svetih i voljeni grad, i siđe vatra s neba od Boga i pojede ih. A đavo koji ih je dovodio u zabludu bi bačen u vatreno i sumporno jezero, gde je i zver i lažni prorok, i bit će mučeni danju i noću u sve vekove. I videh veliki beli presto i onoga što sedi na njemu, od čijeg lica pobegoše zemlja i nebo, i ne nađe im se mesta. I videh mrtvace, velike i male, gde stoje pred prestolom, a knjige se otvoriše, i jedna druga knjiga bi otvorena, to je knjiga života. I mrtvacima se sudilo na osnovu onog što je napisano u knjigama, po delima njihovim. I more dade mrtvace koji su u njemu, i smrt i ad dadoše mrtvace koji su u njima. I svako bi osuđen po delima svojim. I smrt i ad behu bačeni u vatreno jezero. Ovo je druga smrt, vatreno jezero. I kogod se ne nađe upisan u knjizi života, bi bačen u vatreno jezero. Otkrivenje Jovanovo, 21. glava. Novi svet i novi Jerusalim. I videh novo nebo i novu zemlju, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora nema više. I videh sveti grad, novi Jerusalim, kako silazi sa neba od Boga, opremljen kao nevesta koja je ukrašena za svoga muža. I čuh kako jedan jaki glas sa prestola govori: vidi, skinije Božije među ljudima, i on će stanovati s njima, i oni će biti njegov narod, a sam Bog bit će s njima, pa će otrati svaku suzu s njihovih očiju, i neće više biti smrti, ni žalosti, ni vike, ni bola, jer ono prvo prođe. I reče onaj što sedi na prestolu: vidi, činim sve novo. Reče još: napiši, jer su ovo reči verne i istinite. I reče mi: svršilo se. Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak. Ja ću žednome badava dati iz izvora vode života. Ko pobeđuje, nasleđuje ovo, i ja ću mu biti Bog, i on će mi biti sin. A strašljivcima i nevernima i gnusnima i ubicama i bludnicima i vračarima i idolopoklonicima, svima lažama, njima je mesto u jezeru koje gori od vatre i sumpora. To je druga smrt. Blaženstvo izabranih. I dođe jedan od 7 anđela koji imahu 7 zdela, punih 7 krajnjih zala, i progovori sa mnom i reče: hodi da ti pokažem nevestu, ženu jagnjetovu. I odvede me u duhu na veliku i visoku goru i pokaza mi sveti grad Jerusalim, kako silazi sa neba od Boga, u slavi Božjoj. Njegova luča beše kao najskuplji dragi kamen, kao kristalno svetli kamen jaspis. Imaše velik i visok zid sa 12 vrata, a na vratima 12 anđela i napisana imena. To su imena 12 plemena Izraeljevih. Od istoka 3 vrata, i od severa 3 vrata, i od juga 3 vrata, i od zapada 3 vrata.
A zid gradski imaše 12 temelja i na njima 12 imena 12 jagnjetovih apostola. I onaj koji je govorio sa mnom imaše zlatnu trsku kao meru, da izmeri grad i njegova vrata i njegov zid. Grad pak ležaše na 4 ugla i dužina mu je kao širina. Izmeri grad trskom, 12.000 stadija, njegova dužina i širina i visina behu jednake. I izmeri njegov zid, 144 lakata po ljudskoj meri, koja je i anđeoska mera. I građa njegova zida beše jaspis, i grad je čisto zlato, kao čisto staklo. Temelji gradskog zida behu ukrašeni svakovrsnim dragim kamenjem. Prvi temelj je jaspis, drugi safir, treći halkidon, četvrti smaragd, peti sardoniks, šesti sard, sedmi hrisolit, osmi viril, deveti topaz, 10. hrisopras, 11. jakint, 12. ametist. A 12 vrata, 12 bisera, svaka vrata behu od jednog bisera. I gradska ulica beše čisto zlato, kao providno staklo. A hrama ne videh u njemu, jer njegov hram je Gospod Bog Svedržitelj i jagnje. I tom gradu nije potrebno sunce, ni mesec da mu svetle, jer ga slava Božija obasjava i jagnje je njegovo svetlo. I narodi će hodati u njegovoj svetlosti, i carevi zemaljski doneće svoju slavu u njega. I njegova vrata neće se zatvarati danju, jer onda neće biti noći. A doneće slavu i bogatstvo naroda u njega. I u njega neće ući ništa nečisto, ni onaj koji čini gnusno i lažno, nego samo oni koji su upisani u jagnjetovoj knjizi života. Otkrivenje Jovanovo, 22. glava. I pokaza mi reku vode života, bistru kao kristal, koja izvire iz prestola Božijeg i jagnjetovog. Nasred njegove ulice i s obe strane reke drveće života koja rađa 12 plodova, koje svakog meseca donosi svoj plod, a lišće tog drveća je za isceljenje narodima. I ništa više neće biti prokleto. I presto Božiji i jagnjetov bit će u njemu, i služitelji njegovi služit će mu, i gledat će njegovo lice, i njegovo ime bit će na njihovim čelima. I noći neće više biti, i neće im biti potrebna svetlost svetiljke ni sunce, jer će i Gospod Bog obasjavati i carevat će u sve vekove. Isus dolazi. I reče mi, ove su reči verne i istinite, i Gospod Bog proročkih duhova posla svoga anđela da pokaže svojim služiteljima šta ima da se zbude uskoro. I vidi, dolazim ubrzo. Blažen je onaj koji drži proročke reči ove knjige. I ja, Jovan, čuh i videh ovo, i kad čuh i videh, padoh da se poklonim pred nogama anđela koji mi pokaza ovo. I reče mi, pazi, ne čini to, ja sam služitelj tvoj, i braće tvoj, i proroka, i svih koji drže reči ove knjige, Bogu se pokloni. I reče mi, ne zapečačavaj proročke reči ove knjige,
jer je vreme blizu. Nepravednik neka i dalje čini nepravdu, nečisti neka se i dalje kalja, a pravednik neka i dalje čini pravednost i sveti neka se i dalje osvećuje. Vidi, dolazim ubrzo i plata koja ide sa mnom, da uzvratim svakom onako kako je njegovo delo. Ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji, početak i svršetak. Blaženi su koji peru svoje haljine da mogu postići drvo života i da mogu ući u grad na vrata. Napolju su psi i vračari i bludnici i ubice i idolopoklonici i svi koji vole i čine laž. Ja, Isus, poslah svoga anđela da vam posvjedoči ovo za crkve. Ja sam izdanak iz korena i rod Davidov, sjajna zvezda danica. Duh i nevesta rekoše, dođi, i ko sluša neka kaže, dođi, i ko žedni neka dođe, ko hoće neka uzme vodu života badava. Svedočim svakom ko sluša proročke reči ove knjige. Ako im ko dometne nešto, na toga će Bog navaliti zla napisana u ovoj knjizi. Ako pak ko oduzme nešto od reči ove proročke knjige, Bog će oduzeti njegov deo od drveta života i od svetoga grada koji su opisani u ovoj knjizi. Govori onaj koji svedoči ovo. Da, dolazim ubrzo. Amin. Dođi, Gospode Isuse. Blagodat Gospoda Isusa sa svima svetima. Amin.